Bogoljub Karić dobitnik je nagrade Evropski najmenadžer za 2017. godinu, a njegova kompanija Dana Holdings proglašena je za najkompaniju 2017. Prestižno priznanje uručeno je Bogoljubu Kariću u Sarajevu Evropski najmenadžer za 2017. godinu. Njegova kompanija proglašena je za najkompaniju 2017. Bogoljub J. Karić vlasnik je i predsjednik uspješne kompanije Dana Holdings, koja izvodi ogromne radove i realizuje projekte na teritoriji Ruske federacije, Belorusije, Kazahstana, Srbije i drugih zemalja. Dana Holdings zapošljava više od 30.000 radnika. Ove godine kompanija braća Karić izvode poslove u vrednosti od više od 20 milijardi dolara. Sarajevo je inače domaćin 36. po redu izbora najboljih poslovnih ljudi i kompanija na nivou jugoistočne i srednje Evrope za tekuću godinu. Za najbolje u nekoliko kategorija, ali i laureate specijalnih priznanja stručnom žiriju i regionalnoj nezavisnoj agenciji za izbor i promociju najmenadžera i najkompanija, pristiglo je više stotina predloga. Inače, za najmenadžera jugoistočne i srednje Evrope u 2016. godini, na istoimenoj manifestaciji u Sarajevu također su bili izabrani Bogoljub i Dragomir Karić, predsjednik i predsjednik saveta direktora kompanije BK Grupa Dana Holdings. Njihova kompanija i prošle godine proglašena je najkompanijom jugoistočne i srednje Evrope.